Uz moju bih, dalje je bliže. U lukavački Gikil ušli su tužioci, istražioci i inspektori. Još nema informacije hoće li, kako je to najavljivano, biti donesena odluka o zatvaranju firme ili obustavi rada zbog zagađenja okoliša i ugrožavanja zdravlja ljudi. Od ranih jutarnjih sati traje istraga u Gikilu. Glavno pitanje je da li je Gikil nastavio po starom ispuštati otrovne supstance u zrak, tlo i vodu. Izjavu u kameru nije bilo moguće dobiti danas. Mediji su maksimalno ignorisani. Pred kameru je stao samo Mirsad Imamović, predsjednik sindikata Gikila, koji je u toku dana razgovarao sa inspektorima. Kazali su puno štošta, međutim, razumijem i njihovu ulogu. Oni imaju samo jedan akt pred sobom, a to je zatvaranje. Da li ćemo pravne mogućnosti još iskoristiti, to ostaje da se vidi. Imamović smatra da do zatvaranja fabrike ili obustave rada ne smije doći, jer u Gikilu radi 1000 ljudi, a firma je po njegovim riječima počela ulagati u zaštitu okoliša. Ne mogu vidjeti i ne vidim osobu koja bi išla u tom smjeru da ovakvu kompaniju zatvori. Jednostavno ne mogu shvatiti, jer ipak ovdje se vrte novci, preko miliona je obrt na dan, a malo je takvih firmi u ovoj državi. Imamović je u pravu, malo je ovakvih kompanija, posebno sa aspekta zaštite okoliša, odnosno trovanja okoliša. Zbog više ekoloških incidenata, tužilaštvo Tuzlanskog kantona vodi istragu u ovoj fabrici. U Gikilu su inspektori i danas. Vrše se istrage oko toga da li Gikil nastavlja trovati okoliš. Tokom samog uviđaja se utvrđuje da li i dalje dolazi do nekontrolisanog ispuštanja štetnih i opasnih materija i supstanci u okolinu Lukavca, odnosno u rijeku Spreču, samim tim u širim području, dakle nizvodno od rijeke Spreče u slivu rijeke same Spreče, naravno i sliva rijeke Save, da li samim tim dolazi do zagađenja okoliša, tla, zraka i vode i naravno da li to dovodi do ugrožavanja života i zdravlja ljudi. Tužilaštvo će nalaze vještačenja istrage imati sutra u toku dana. Ovo tužilaštvo također vodi istragu protiv direktora Gikila, Debašiš Gangulija, koji se tereti za nesavjestan rad i zagađenje okoliša.